Slovenačko društvo za inteligentne transportne sustave je u posjeti i gostiteljama Putevi Srbija i Agencija za bezbednost saobraćaja sada po prvi put u Beogradu u Srbiji. Naša grupa ima sada preko 20 organizacija i preko 50 članova. Tako da u ovoj posjeti htjeli bi napraviti neku izmjenu kontakata i izmjenu ono što radimo i tako da vidimo gdje bi mogli u budućnosti surađivati. Što znači ITS? To je budućnost pametnih sustava, inteligentnih transportnih sustava, najviše na cestama, na drumskim prometnicama, a i u ostalim transportnim sustavima kako imamo i u javnom prometu i u gradskom prometu i tako dalje. Baš smo se fino provodili ovih dana. Vidjeli smo da u Srbiji nisu pozadi, da praće sustave u Europi, mogu reći, i tako fino izmenjujemo ove naša iskustva danas i sutra.